U sedmicu imao je mladi novopazarski teniser Hamad Međedović na turniru za dečake do 14 godina u francuskom Tarbu. On je kao treći nosilac u subotu ostvario rezultat karijere plasmanom u završnicu prestižnog takmičenja posle preokreta protiv osmog favorita Aleksandra Bernarda iz Sjedinjenih Država. Bilo je 2-1, 4-6, 6-2, 6-4. U nedeljnom finalu Međedović je poražen od četvrtog kosturaša Luke Nardija iz Italije rezultatom 0-2, 2-6, 5-7. Novopazarac imao prednost brejka početkom drugog seta, ali je Nardi do kraja finalnog duela dva puta oduzeo servis 13-godišnjem učeniku Bogdana Obradovića. Međedović je treći teniser iz Srbije u finalu Tarba posle šampiona tog takmičenja iz 2009. Nikole Milojevića i Momira Kecmanovića, koji je pre 4 godine poražen u meču za trofej. A košarkaši Novog Pazara su posle 16 kola usamljeni na vodećoj poziciji u prvoj regionalnoj ligi Zapad. Četa Slađana Ivića danas je u Pendiku ubedljivo slavila protiv Poleta iz Zlatine. Na kraju je bilo plus 49 za domaći sastav. Novopazarci su u prvoj polovini prve deonice dozvolili gostima da imaju prednost koja je iznosila najviše 5 poena. Poslednji egal bio je pri rezultatu 14-14, a onda su momci u belim dresovima konstantno uvećavali razliku do maksimalnih plus 49. Konačan rezultat 115-66 za Novi Pazar po četvrtinama 25-19, 32-16, 29-17 i 29-14. Naš cilj je, kao što sam rekao na prvoj preskonferenciji kad smo sastavili ovaj tim, da nam je želio ulazak u veći rang. Ja nisam teo da se obraćam medijima sve dok ne budemo prvi na tabeli. Trenutno jesmo, kao što vidite, za jedan bod manje od 50 poena svi smo prezadovoljni i srećni. Nadam se da ćemo tako ostati do kraja i da idemo u veći rang. Najefikasniji u pobedničkom taboru bili su Lazar Radojičić sa 23 i Valid Hadžerić sa 22 poena. Jedna jako dobra utakmica, bili smo dobri u odbrani, popunjavali smo pozadi što je trebalo da se popuni. Sve u svemu, dobra igra sa igrača svih, kružila je dobra lopta i na kraju se rezultat pokazao. Tarik Brunčević postigao je 15, Aleksandar Miletić 12, Asmir Numanović 11, Muhamed Hujević, Filip Luković i Nenad Slavković po 8 poena za Novopazarce. Mi smo prošle godine sa njima na polusezoni izgubili i tako nas izbacili iz trke za prvo mesto. Ove godine smo im seto revanširali, oni su došli u slabijem sastavu, par igrača nije došlo, mi smo pristupili ozbiljno, znači nismo ni u jednom trenutku, znači nema veze što su došli, znači mi igramo našu igru i to je to, spremamo se sad za Priboj sljedeće nedelje u subotu, igramo sa Pribojem, to nam je puno bilo bitnije, ovo je neka namerno pomerena utakmica da bi imali kao neku i trening i sve da bi se spremili za to, je veoma teška utakmica. To nam bukvalno odlučuje sve. Kod gostiju Mitar Trivunović ubacio je 16, Miljan Radević 15, Marko Gajić 14, a Miloje Lović 11 poena. Radnički je u derbiju kola u Kragujevcu savladao tim Zlatara iz Nove Varoši rezultatom 75-68. Mileševac je u Prijepolju bio bolji od Zeka sa 75 sa 77-66, dok je Priboj slavio protiv Crnokose u Kosjeriću sa 86-81. Vodeći Novi Pazar ima 30 bodova, a slede Zlatar, Klik i Zarilje i Radnički sa po 29. Novi Pazar će u sljedećem kolu gostovati Priboju, dok će Zlatar dočekati ekipu Studenta iz Bajne Bašte.